الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Zahvala pripada Allahu tebareke ve teala, od njega pomoć i uputu tražimo, svjedočimo da nema drugog istinskog božanstva koje zaslužuje da se obožava osim on, i da je Muhammed alejhi salatu ve selam njegov rob i njegov posljednji poslanik, koga Allah tebareke ve teala uputi na pravi put i dopućeni, a koga on subhanehu ve teala pravedno stavi u zabludi, tome ne možemo naći upućivača. Zaista je najistiniti govor Allahov govor, a najbolja uputa uputa poslanika alejhi salatu vesselam, i najgore stvari vjeri su novotarije. A zatim danas ćemo inshallah taala iskoristiti ovu džumansku priliku i progovoriti nešto od stvari koje su vezane za dešavanja proteklih dana i iskušenja kojim je Allah subhanahu wa ta'ala iskušao muslimane jednog dijela Turske i Sirije posebno, a uopćeno na taj način i sve ostale muslimane. Kada se desi ovako iskušenje nekom drugom, a ne direktno tebi, u toj situaciji bi vjernik trebao da povede računa o nekoliko stvari kako ne bi pogriješio ili se ogriješio. A to su: prva, da vjernik zna i da je svjestan zbog čega ga je Allah subhanahu wa ta'ala stvorio. S jedne strane, a sa druge strane, kakva je to priroda ovoga svijeta. I ovo je temeljna stvar koju bi čovjek trebao da razumije u životu na ovome svijetu. Zbog čega si ti stvoren? Šta ćeš ti ovdje na ovome svijetu i kakva je priroda mjesta u kojem ti stanuješ? Onaj ko razumije ovu stvar na ispravan način, on živi duševno lijepim životom, pa makar mu bilo teško po spoljašnjosti, makar imao iskušenja. Onaj ko ne razumije ovu stvar, on živi teško duševnim životom, pa makar ljudima pokazivo da mu je lijepo i da je srećan. I kroz ovu stvar se također posmatra i ovaj događaj. Zbog čega je Allah nas stvorio? Šta je svrha našeg boravka ovdje? Šta ćeš ti ovdje? Šta ću ja ovdje? Svrha boravka jeste da obožavamo Allaha, da mu činimo ibadet. A to znači da radimo sve ono što Allah voli i s čime je zadovoljan. Od onoga što radimo, govorimo i nosimo u našim srcima, to je ibadet. Sve ono što Allah voli i s čime je zadovoljan. Od onoga što radimo, dijelovima tijela, govorimo i nosimo u našim srcima,
Pa nekada bude ibadet da izvršavaš nešto što ti Allah naređuje da uradiš. A nekada bude ibadet da se ostaviš neke zabranjene stvari. Pa se ostaviš onoga što ti je Allah zabranio, to je ibadet, Allah obožavaš na taj način. Nekada bude ibadet da mu se zahvaljuješ na nekoj blagodati. Nekada bude ibadet da ga spominješ i da ga veličaš. A nekada bude ibadet da se strpiš na musibetima s kojima te Allah iskušava. I strpljenje na ibadetima kojima Allah iskušava roba su od posebnih ibadeta kod Allaha subhanahu wa ta'ala, ako se čovjek strpi i nada se nagradi kod Allaha, to je od posebnih ibadeta. Pa nekada to bude ibadet. I ovi ibadeti su na ovaj način raznovrsni. I vjernik mora da ih razumije ovako široko. Ne skučeno jedan ibadet u odnosu na drugi, nego široko. Mi smo ovdje zbog ibadeta. Ti nisi ovdje radi igre i zabave. Ti nisi ovdje da bi jeo i pio, iako ti je to potrebno za egzistenciju, ali nije to svrha, nije to cilj. Nisi ti ovdje da bi samo radio dan i noć. Od ujutru do naveče, da ne znaš za sebe, da ne znaš za familiju, da ne znaš za vjeru, da ne znaš za rodbinu, da ne znaš za obaveze prema džami, da ne znaš obaveze prema sebi na kraju krajeva, da ne znaš za odmor, da ne znaš obaveze za svoje tijelo, da ne znaš za obaveze da rasteretiš svoje misli. Nisi zbog toga stvoren ovdje. Ti si ovdje zbog ibadeta Allah. Što prije ovo shvatiš, bit će ti mnogo lakše. Što kasnije ovo shvatiš, bit će ti mnogo teže. A druga strana jeste razumijevanje ovoga svijeta. Kakav je ovaj svijet na kojem mi živimo, i dunjalog? Šta je njegova priroda? Kako ga je Allah subhanahu wa ta'ala stvorio i šta nas je obavijestio o njemu? Šta je on? Je li ovo kuće uživanja ovdje? Je li osnova da se ovdje uživa, da se nema problema? Je li to ovaj život ovdje? Jesmo li mi stvoreni da bi ovdje vječno bili? Jesmo zbog toga stvoreni? Nismo. Jel ovo kuće uživanja bez iskušenja? Nije. Nego je kuće iskušenja sa malo uživanja. I ovo je kuće iskušenja. I tako nas Allah subhanahu wa ta'ala obavještava. I kad ti shvatiš da si ovdje na dunjaluku u kući koja je kuće iskušenja, koja nije vječna, prolazna etapa samo, onda ti je mnogo lakše da živiš na ovome svijetu. Allah subhanahu wa ta'ala odlučio da bude kuća iskušenja, gdje će vjernik biti iskušan. Osnova je da si iskušan. Izuzeci su da nisu i da ti je lijepo. I ako bi analizirao tvoj život od malih nogu, konstantno si u nekim iskušenjima i nekim brigama. Konstantno. Što se rodi dijete? Na iskušenju boli ovo, boli ono, rastu zubi, problem ovaj, daj ovo, daj ono, daj. Od mali, bezgrešno dijete. I to je priroda ovoga svijeta. Analiziraj svoj život i stavi se na papir. U toku ti 30 godina, šta možeš da zabilježiš od minuta ili trenutaka sreće gdje si stvarno bio srećan bez briga, a šta su dani i trenuci u kojima si imao brige? Pa ćeš da vidiš da je većina čovjekovog života protkana kroz te brige i da je protkana kroz iskušenja na ovaj ili na onaj način, da je mali dio njegovog života oslobođen tih stvari, to jeste konkretno samo sreće i lijep užitak. I zato treba čovjek da shvati to na ovome svijetu. Ja sam ovdje zbog ibadeta Allahu. Živim na dunjaluku. Tako ga je Allah dao. Ti to ne možeš da promijeniš. Ti ne možeš da kare, pa što je to tako? To je tako. To je tako. Ako hoćeš po ovim ovdje pravilima dunjalučkim, tako se funkcioniše. I to ne može se promijeniti. Kuća iskušenja. I kad ti shvatiš da je to u kući iskušenja, onda sva dešavanja posmatraš na taj način i ne može sutra ništa da te iznenadi. Ne može sutra da te iznenadi to što imaš neku kušnju,
što ti Allah da neku tešku situaciju, što te Allah iskuša tebi, što te iskuša sa imetkom, izgubiš imetak, iskuša te u zdravlju, izgubiš zdravlje, bolestan si, izgubiš nekog člana svoje porodice, jednostavno, takav je taj dunjalučki život, to je od Allaha garancija. I Allah nam u Kur'anu garantuje, kaže, i bit ćete iskušavani, između ostalog, to samo neki vid iskušenja, ima i mnogo, kaže, bit ćete iskušavani u vama i u vašim imecima. Tako će čovjek gubiti imetak, tako će čovjek gubiti zdravlje, tako će izgubiti čovjek nekog iz svoje porodice. I to je priroda ovoga svijeta taka. Iako ti posmatraš dešavanje na Dunjaluku, posmatraš no se desilo u Turskoj, posmatraš na ovoj osnovi, pogodilo iskušenje, dunjaluk je takav, ne može drugačije, nekog više, nekog manje, neko se razboli pa ga boli više, neko se razboli pa ga boli manje, neko umre od te bolesti, neko pretekne, to je to. I kad ti posmatraš ta dešavanja, vidiš ti ta božanska pravila. To je kuća iskušenja. Allah nekog iskušava na jedan način, drug na drugi. Ali šta je suština? Po pitanju ljudi koji su iskušani, i oni koji su umrli, i oni koji su ostali živi. Suština je obožavaju li Allaha, jesu li Allaha, to je temelj. To je temelj. Otišće se ovoga svijeta kao onaj koji je poginuo pod ruševinama, kao onaj koji je poginuo od nekog drugog razloga, kao onaj koji nije mu bio uzrok smrti ništa, zaspo i nije se probudio živ. Idu s ovoga svijeta i jedan, i drugi, i treći, i peti. To su samo razlike kako ko umire. A suština je kako su Allaha obožavali i jesu li ga obožavali. I od toga će im zavisiti život poslije smrti onima koji su umrli, a sabur i strpljenje onima koji su ostali. Što budu jači vjernici, čvršći vjernici, Allah će im dati lakše da podnose iskušenje. Kao što se vidi da čovjek izgubi dijete, dvoje, troje, cijelu porodicu i saburi. I strpi se. Allah mu daje, Allah ga učvrsti, Allah mu učvrsti srce da se pomiri s tim. Jer ima čemu da se nada, vjeruje u Allah subhanahu wa ta'ala, nada se da će ga Allah subhanahu wa ta'ala sastaviti sa svojom familijom na budući svijet. Što je velika vjerovatnoća, jer je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao da ljudi koji presele u ruševinama, da imaju nagradu šehide, svakako vjernici. Ima nagradu šehide i to je ogromna nagrada od Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa Allah učvrsti takvog čovjeka. Zato je to temeljna stvar. I važno je svima nama da život na ovome svijetu posmatra čovjek na ovaj način. Ja sam ovdje zbog ibadeta, prvo. Kakva je priroda ovoga života? Priroda je da ima iskušenja. Nije osnova da je rahatluk. Pa ako me desi neko iskušenje, šta je ovo sad, otkud ovo? To nije osnova. To nije osnova. Nego osnova da imaš iskušenja. Osnova je da imaš, da si i to kad razumiješ, lakše ti bude da funkcionišeš i da se ufatiš u koštac sa iskušenjima kojima te Allah subhanahu wa ta'ala iskušava. Druga stvar jeste čvrsto da se vjeruje Allahovu odredbu subhanahu wa ta'ala. I to što se dešava i mimo toga, biva Allahovom voljom, njegovim određenjem, njegovom mudrošću, njegovom pravdom i tu nema nikakve nepravde niko. Tu nema nikakve nepravde nikom. Apsolutna pravda Allahova, njegova mudrost i njegovo znanje koje nije dato meni i tebi. Ne možeš ti to da dokučiš. Međutim, Allahu je dato to znanje, ono su Kur'an i Kerim obavještava o tome pa kaže وَعَسَا أَنْ تَكْرَهُ شَيْءٍ وَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ. Vi nekad nešto mrzite, ne volite, ono bude dobro za vas. A vi nekad nešto volite, ono bude zlo za vas. Allah zna, a vi ne znate. Ovo je ključno. Allah zna, a vi ne znate. I to što čovjek gleda neku stvar da je dobra za njega, ne mora da znači da je dobro. I ti misliš da je nekad nešto dobro za tebe, a na kraju se ispostavi da je loše. Nekad misliš da je nešto loše za tebe, a na kraju se ispostavi da je dobro. Ti to ne znaš, mi smo ograničeni. Allah zna, vi ne znate. Koliko ima ljudi koje Allah preko iskušenja uputio? Koliko ima ljudi? Koliko ima ljudi koji nisu imali dodirne tačke sa džamijom, sa namazom, sa pokornošću Allahu? Nikako. Allah subhanahu wa ta'ala ga iskuša, oduzme mu dijete. I čovjek se vrati vjeri. Od toga iskušenja vrati se vjeri, počne da klanja. E sad to dijete koje je preselilo,
Umjesto da ima oca koji je daleko od islama, koji ne umije ni dovu da mu puti, sa to dijete koje je preselilo ima oca koji je svjestan Allaha, koji će da uputi dovu za to dijete, koji će možda da napravi neki hajrat za to dijete i tako dalje. Pa će i to dijete koje je preselilo do takvog oca ima koristi. Ali neće da ima koristi od oca koji go stavi iza sebe, koji ne zna da podigne ruke i da kaže Allahu oprosti mu, Allahu smilu mu. Od toga nema koristi. Pa Allah neka čovjek iskuči sa nečim, nekim iskušenjem, a da mu veliku blagodat tom iskušenju kao što je upute. I tu je mnogo slučajeva. Zato vjernik to da treba da posmatra na taj način. Naša percepcija stvari je manjkava. Tebi je naređeno da radiš ono što misliš da je dobro, ali treba da znaš u isto vrijeme to što ti smatraš da je za tebe dobro i za tvoju familiju, za tvoje dijete. Mora li to nužno da znači da je dobro? Ne mora da znači. Ne mora da znači. Vi imate ljudi koji savjetuju svoju djecu da idu tamo, da idu vamo, da od malih nogu i navikavaju da piju piva, od malih nogu im nude cigaru, oni misle to je dobro za to dijete. A to je šeri, to je zlo. Ali on misli to mu je dobro, hajde ga naviknem, hajde mu dadnem, aj s babom, nema s kim babo, hajde po jednu i tako dalje. To smo mi svjedočili. Da tako neki ljudi rade. Ili ga savjetuju, šta je to, nemaš curu, imaš ti curu, nema curu, ili traži curu. Kako da nemaš curu? Koliko imaš godina? Toliko da nemaš još curu. Idi traži curu. Savjetuj ga da čini nemoral. I on misli to za njega dobro. To je propast za to dijete. Ali on ne vidi to. I desi se čovjeku da to ne vidi. Da misli da je za nekog nešto dobro, a iza toga se krije veliki šer i veliko zlo. A Allah subhanahu wa ta'ala iznad svega toga. I on što daje, što određuje, u tome je apsolutna pravda. U tome ima svakako Allah. Ove subhanahu wa ta'ala mudrosti i on zna što to radi i čovjek ne treba da ulazi u te detalje. Kako sad djeca, pa šta djeca, pa onoliko dijete, pa kom je šta dijete skrivilo, to se ne ulazi u tu priču. Ko je dao to dijete? Jesu ga dali roditelji? Jesi ga ti stvorio? Tvoje dijete si ti stvorio? Jel ga tvoja žena stvorila? Koga je stvorio? Allah. Jel te pitao? Nije te pitao. Neće ni pitati kad će ga uzeti. To je pravilo. I nemaš ti s tim ništa. Allah ga dao, Allah ga uzima. Onda kad je za njega najbolje. Koliko imate djece koji rastu u porodice koje nisu vjerski orijentisane? Koje ako bi ostalo u toj porodici možda bi odrastao kao veliki griješnik. Koliko ima? Pa ga Allah uzme iz te porodice. Dok je mali, dok je bezgriješan, Allah mu daje džennet. Uzme ga dok je mali, nema grijeha, a nagrada za to mu je džennet. To je to. Da ga izvuče iz te familije. Makne ga iz te familije. Jer će ga neko odgajati pogrešno. Koliko ima djece Allah uzme zbog toga što će to dijete da bude veliki problem svojim roditeljima možda u budućnosti. Pa ga Allah uzme, skloni to dijete. Da ne pravi probleme ocu i majci koji su možda vjernici, da ih sačuva to. A mi to ne znamo. Mi ko roditelji to ne znamo. Mi koji posmatramo, mi to ne znamo šta je. Ali Allah zna šta će da se desi u budućnosti. Stoga vjernik ta dešavanja treba da posmatra na taj način. Sljedeća stvar jeste da vjernik čuva svoj jezik. I ne treba da se upušta u priče, desilo se, kao vidi Allahove kazne, zbog toga što su bili loši, pa je Allah subhanahu wa ta'ala kažnjava, ili s druge strane, zbog toga što su bili dobri vjernici, pa je Allah subhanahu wa ta'ala iskušava, to mi ne znamo. To je između roba, između čovjeka i Allaha. Šta se tu dešava, šta je razlog tome, Allah najbolje zna. Vjernik treba da ima lijepo mišljenje, ali da ulazi u te stvari, da kaže to je zbog ovoga, to je zbog onoga, to vjernik treba da izbjegava i da čuva svoj jezik, jer to vjernik ne zna. Sljedeća stvar jeste da uzme pouku za sebe. Kad vidite događaje, u čemu su ljudi, kroz samo nekoliko sati im se život promijenio za 360 stepeni. I šta, izgubili su sve ono što su imali na ovome svijetu. Neki su izgubili članove svoje porodice, a dunjaluk mi ne pada na pamet to što su izgubili kuće, stanovi i tako dalje. Da čovjek sedne sam sa sobom vjernik i da se Allahu zahvali, kaže hvala Allahu subhanahu wa ta'ala, ja sam u blagodatima, ogromnim blagodatima, imam blagodat bezbjednosti, ne bojim se ničega, imam blagodat zdravlja, alhamdulillah zdrav sam, pa mi familija zdrava, pa mi djeca zdrava, pa imam nafake,
koliko hoću i mnogi drugi blagodati, setne sam sa sobom i Allahu zahvali na tim blagodatima koje mu Allah subhanahu wa ta'ala podario, ako ima može da ga iskuša. To sad ostaje priča, zemljište je tamo ovako, zemljište onako, ploča jedna, ploča druga, to ostane samo se priča. Ima to svoje svakako, ali kad Allah želi da neki narod nečim iskuša, ne igra to uopće nikakvu ulogu. To ne igra uopće nikakvu ulogu. Zbog toga to što se dešava negdje tamo daleko, pa je zemljište tako ko jeste i ti misliš što se ne može desiti na nekom drugom mjestu, to je pogrešno. To nikad čovjek ne zna. Allah subhanahu wa ta'ala kad hoće da iskuša čovjeka, gdje god da je, on ga iskuša na način kako on hoće. Zato vjernik treba da uzme pouku i da je zahvalan Allahu na ome što mu Allah daje. I posljednja stvar jeste pomoć braći muslimanima koji su u takvom halu, takvom stanju. Prije svega dovo. Njima je u ovim trenucima, kako njima koji su preselili, kako njima koji su ostali, najvažnija dova. I prije smo rekli da sve što se dešava i biva Allahovom voljom, onako kako Allah hoće. I najvažnije je da im se pomogne dovom, iskrena dova, za one koji su preselili. Da im Allah podari subhanahu wa ta'ala stepen šehide koji nas je obavestio poslanik alejhi salam, da im Allah oprosti grijehe, da ju uvede u džene, da ih spoji sa njihovim porodicama u dženetu i tako dalje. S jedne strane. S druge strane, posebno također dove za one koji su ostali. Treba izdržati to iskušenje. Nije lako izdržati to iskušenje. Teška su to iskušenja. Možda čovjek izgubio jednog člana porodice, možda dva, možda cijelu familiju. Allah najbolje zna. Nije lako da čovjek to izdrži, zato treba moliti Allah subhanahu wa ta'ala za one koji su ostali, da im Allah podari čvrstine, da shvate da je to od Allah subhanahu wa ta'ala, da se strpe i dočekuju nagradu kod Allah subhanahu wa ta'ala i da su ubijeđeni da rade oni na tome kao živi, da je Allah subhanahu wa ta'ala sastavi sa tom ili djecom, ili suprugom, ili bližnjim, ili prijateljima, da ih sastavi u dženetu i to je najveći uspjeh i zbog toga sve mi što radimo u životu u ovome svijetu, radimo zbog toga. Da bi postigli taj najveći uspjeh, da bi sutra na budućem svijetu bili sa našom djecom u dženetu, s našim suprugama, s našim roditeljima, rođacima, to je glavni čovjekov cilj. Zato treba Allah subhanahu wa ta'ala moliti i za jedne i za drugi, svakako one koji su povrijeđeni, da im Allah subhanahu wa ta'ala olakša i da je Allah subhanahu wa ta'ala što prije izliječi. Dova kao temelj s jedne strane, s druge strane materijalna pomoć. Onoliko koliko čovjek može materijalno da pomogne, ne treba da žali. Prije smo spomenuli da smo mi u blagodatima Allah subhanahu wa ta'ala. U drugom dijelu hutbe ćemo, ako Bog da inšallah, pročitati dopis koji nam je došao od islamske zajednice ovdje u Luksemburg, gdje traže od nas da vas obavijestimo dvije stvari, između ostalog jeste jedna od tih stvari kad je u pitanju novčano pomaganje, to jeste način kako da se pomogne onaj braći u Turskoj, braći u Siriji. Stoga vjernik ne bi smeo da škrtari po tom pitanju. U kakvom god da si halu, ja i ti, u kakvom god da smo ovdje stanju materijalnom, mi smo u boljem nego što su oni, to ne može da se uporedi nikako. Zbog toga vjernik ne treba da sitničari po pitanju toga. Vidimo u kakvom su halu, znamo koliko je zgrada porušeno, znamo koliko je ljudi sad za sad poginulo. I možemo da pretpostavimo njihove potrebe u budućnosti. Njima je najvažnije da im Allah olakša da prebrode to iskušenje duševno i mentalno. Da se s tim nose onako ko treba. To je temelj, ali im je potrebna i ova druga stvar, mjesto gdje će spavati, mjesto gdje će koliko toliko odmoriti, mjesto gdje će moći nešto da pojedu opet oni koji su stali u krugu svoje porodice ili dijela njihovih porodica. Allaha molimo subhanahu wa ta'ala da se smiluje onima koji su preselili. Allaha molimo da ju uvede u džennet, da im oprosti grijehe, da izliječi one koji su povrijeđeni, a da onima koji su ostali iza njih, od njihovih familija, podari sabor da podnesu to iskušenje, da očekuju Allahu nagradu, Allah subhanahu wa ta'ala na budućem svijetu. Allahuma, amin, kažemo Allaha, molim da oprosti meni, vam molim.